Mala i srednja preduzeća u našoj zemlji sve više su zainteresovana za digitalnu transformaciju. Istaknuto je to u okviru predstavljanja projekta Inovacije i digitalizacija malih i srednjih preduzeća u Bosni i Hercegovini. U prilog tome govori činjenica da je kroz ovaj projekat u posljednje 3 godine prošlo oko 100 preduzeća iz Bosne i Hercegovine. Sva ona imala su priliku unaprijediti poslovne procese, povećati produktivnost i ostvariti veće tržišne udjele kako na domaćem, tako i na inostranom tržištu. Oko 90 preduzeća iz Bosne i Hercegovine je prošlo servise, pomoć i obuke digitalnih inovacijskih hubova u Bosni i Hercegovini. Cilj projekta je bio da se pomogne malim i srednjim preduzećima da implementiraju digitalizaciju, automatizaciju, robotiku u Bosni i Hercegovini. Oko 700 malih i srednjih preduzeća prošlo različite obuke, edukacije, radionice kako bi poboljšali i unaprijedili svoje poslovanje u digitalnom svijetu. Stoga je, navode stručnjaci, veoma važno imati mjesto gdje će napredne tehnologije biti integrisane u proizvodnji. Tuzla se po tom pitanju može izdvojiti jer se jedan od 4 inovacijska huba u polju industrijske robotike nalazi upravo u ovom gradu. Na taj način možemo da pratimo najmodernije trendove u Evropi i u suštini možemo se fokusirati da pomognemo kompaniji u Bosni i Hercegovini koje su eksportno orijentirane, odnosno izvozno orijentirane, i na taj način te kompanije mogu biti konkurentne na evropskom tržištu, a svi znamo da u Bosni i Hercegovini, odnosno u Tuzlanskom kantonu, postoji preko 4000 kompanija i to su zapravo kompanije koje su prva i druga ruka najvećih proizvođača i dobavljača u autoindustriji. Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona jedino je u našoj zemlji koje je prepoznalo važnost digitalizacije malih i srednjih preduzeća i značaj postojanja inovacijskog huba za rast i razvoj kompanija, a samim tim i privrede. Kako kažu, digitalna tehnologija može ih učiniti konkurentnim i uspješnim na tržištu. Smo smatrali da nisu uvijek potrebna samo sredstva i samo oprema, nego i određeni know-how i znanja koja mi ne možemo samostalno implementirati. Zbog toga smo i prepoznali potrebu ovakvog jednog digitalnog inovacijskog huba gdje preduzeća zapravo dolaze po onu stručnu i tehničku podršku za implementaciju sredstava koja dobivaju od strane kako našeg ministarstva, tako i iz drugih nivoa vlasti. Okupljenim novinarkama i novinarima danas su prezentovane i uspješne investicije korisnika projekta kojeg sufinansiraju Evropska unija i Savezna Republika Njemačka. Zaključeno je da ulaganja u digitalne tehnologije omogućavaju preduzetnicima da budu inovativniji i bolje prilagođeni izazovima globalnog tržišta. Cijeli projekat koštao je 6,1 milijun eura, a digitalni inovacijski hub nastavit će pružati podršku preduzećima i u narednom periodu.